Prigni, gospode, uho svoje i usliši me, jer sam nevoljan i ništa. Sačuvaj dušu moju, jer sam tvoj poklonik. Spasi slugu svojega, Bože moj, koji se u te uzda. Smiluj se name, gospode, jer k tebi vičem vazdan. Obeseli dušu sluge svojega, jer k tebi, gospode, podižem dušu svoju. Jer si ti, gospode, dobar i milosrdan i veoma milostiv svima koji te prizivlju. Čuj, gospode, molitvu moju i slušaj glas moljenja mojega. U dan tuge svoje prizivljem te, jer ćeš me uslišiti. Nema među bogovima takoga kakav si ti, gospode, i nema dijela takije kakva su tvoja. Svi narodi koji si stvorio doći će i pokloniti se pred tobom, gospode, i slaviti ime tvoje. Jer si ti veliki, tvoriš čudesa, ti si jedan Bog. Pokaži mi, gospode, put svoj i ići ću u istini tvojoj. Učini neka se mili srcu mojemu bojati se imena tvojega. Slavit ću te, gospode, Bože moj, svijem srcem svojim i poštovaću ime tvoje dovijeka. Jer je milost tvoja velika nadamnom i izvadio si dušu moju iz pakla najdubljega. Bože, oholice ustaše name i gomila nasilnika traži dušu moju i nemaju tebe pred sobom. Ali ti, gospode, Bože milostivi i blagi, strpljivi i bogati dobrotom i istinom, pogledaj name i smiluj mi se, daj silu svoju sluzi svojemu i pomozi sinu sluškinje svoje. Učini sa mnom čudo dobrote. Neka vide koji me nenavide i postide se što si mi, gospode, pomogao i utješio me. Što je sam osnovao na gorama svetijem, vrata Sionska ljubi gospod više, svijeh stanova Jakovljevijeh, slavno kazuju za tebe grade Božiji. Među one koji me znaju, brojit ću Misir i Vavilon. Gle, i Filisteji i Tir s Etiopskom, ondje su se rodili. O Sionu će se govoriti. Taj se i taj rodio u njemu. Sam Višnji utvrđuje ga. Gospod će u prijepisu naroda zavikati, ovaj se rodio u njemu. I koji pjevaju i vesele se, svi su izvori moji u tebi. Gospode Bože, spasitelju moj, danju vičem i noću pred tobom. Neke izađe predate molitva moja, prigni uho svoje k jauku mojemu. Jer je duša moja puna jada i život se moj primače paklu. Izjednačih se s onima koji u grob odlaze, postadoh kao čovjek bez sile. Kao među mrtve bačen, kao ubijeni koji leže u grobu kojih se više ne sjećaš i koji su od ruke tvoje daleko. Metnuo si me u jamu najdonju, u tamu, u bezdanu. Oteža mi gnjev tvoj i svima valima svojim udaraš me. Udaljio si od mene poznanike moje, njima si me omrazio. Zatvoren sam i ne mogu izaći. Oko moje usahnu od jada. Vičem te, gospode, vazdan, pružam k tebi ruke svoje. E da li ćeš na mrtvima činiti čudesa? Ili će mrtvi ustati i tebe slaviti? E da li će se u grobu pripovijedati milost tvoja i istina tvoja u truhljenju? E da li će u tami poznati čudesa tvoja i pravdu tvoju gdje se sve zaboravlja? Ali ja, gospode, k tebi vičem i jutrom molitva moja sreta te. Zašto, gospode, odbacuješ dušu moju i odvraćaš lice svoje od mene? Mučim se i izdišem od udaraca, podnosim strahote tvoje, bez nadanja sam. Gnjev tvoj stiže me, strahote tvoje razdiru me. Optječu me svaki dan kao voda, stežu me od svuda. Udaljio se od mene druga i prijatelja, poznanici moji sakrili su se u mrak. Milosti ću gospodnje pjevati uvijek, od koljena na koljeno javljaću istinu tvoju ustima svojima. Jer znam da je za vavijek osnovana milost i na nebesima da si utvrdio istinu svoju rekavši. Učinih zavjet s izabranim svojim, zakleh se Davidu sluzi svojemu. Dovijeka ću utvrđivati sjeme tvoje i prijesto tvoj uređivati od koljena do koljena. Nebo kazuje čudesa tvoja, gospode, i istinu tvoju sabor svetijeh. Jer ko je nad oblacima ravan gospodu, ko će se izjednačiti s gospodom među sinovima Božijim? Bogu se valja klanjati na saboru svetijeh, strašniji je od svijeh koji su oko njega. Gospode Bože nad vojskama, ko je silan kao ti, Bože, i istina je tvoja oko tebe. Ti vladaš nad silom morskom, kad podigne vale svoje, ti ih ukročavaš. Ti si oborio oholi Misir kao ranjenika, krijepkom mišicom svojom rasio si neprijatelje svoje.
Tvoje je nebo i tvoja je zemlja. Ti si sazdao vasiljenu i što je god u njoj. Sjever i jug ti si stvorio. Tabor i Ermon o tvom se imenu raduje. Tvoja je mišica krijepka, silna je ruka tvoja i visoka desnica tvoja. Blagost je i pravda podnošnje prijestolu tvojemu, milost i istina ide pred licem tvojim. Blago narodu koji zna trubnu poklič, Gospode, u svjetlosti lica tvojega oni hode. Imenom se tvojim raduju vazdan i pravdom tvojom uzvišuju se. Jer si ti krasota, krasota je sile njihove i po milosti tvojoj uzvišuje se rog naš. Jer je od Gospoda odbrana naša i od svetoga Izraeljeva car naš. Tada si govorio u utvari vjernima svojim i rekao: Poslah pomoć junaku, uzvisih izabranoga svojega iz naroda. Nađoh Davida slugu svojega, svetim uljem svojim pomazah ga. Ruka će moja biti jednako s njim i mišica moja krijepit će ga. Neće ga neprijatelj nadvladati i sin bezakonja neće mu dosaditi. Potrću pred licem njegovijem neprijatelje njegove i nenavidnike njegove porazit ću. Istina je moja i milost moja s njim i u moje ime uzvisit će se rog njegov. Pružit ću na more ruku njegovu i na rijeke desnicu njegovu. On će me zvati, ti si otac moj, Bog moj i grad spasenja mojega. I ja ću ga učiniti prvencem, višim od careva zemaljskih. Gdje od ovijeka ću mu hraniti milost svoju i zavjet je moj s njim vjeran. Produljit ću sjeme njegovo do vijeka i prijesto njegov kao dane nebeske. Ako sinovi njegovi ostave zakon moj i ne uzidu u zapovjestima mojim, ako pogaze uredbe moje i zapovjesti mojih ne sačuvaju, onda ću ih pokarati prutom za nepokornost i ranama za bezakonje njihovo. Ali milosti svoje neću uzeti od njega, niti ću prevrnuti istinom svojom. Neću pogaziti zavjeta svojega i što je izašlo iz usta mojih neću poreći. Jednom se zakleh svetošću svojom, zato slažem Davidu. Sjeme će njegovo trajati do vijeka i prijesto njegov kao sunce predamnom. On će stajati uvijek kao mjesec i vjerni svjedok u oblacima. A sad si odbacio i zanemario, razgnjevio si se na pomazanika svojega. Zanemario si zavjet sa slugom svojim, bacio si na zemlju vijenac njegov. Razvalio si sve ograde njegove, gradove njegove obratio si u zidine. Plijeni ga svi koji prolaze onuda, posta podsmjeh u susjeda svojih. Uzvisio si desnicu neprijatelja njegovih, obradovao si sve protivnike njegove, zavratio si ostrice mača njegova i nijesi ga ukrijepio u boju. Uzeo si mu svjetlost i prijesto njegov oborio si na zemlju. Skratio si dane mladosti njegove i obukao ga u sramotu. Dokle ćeš se, Gospode, jednako odvraćati, dokle će kao oganj plamtjeti gnjev tvoj? Opomeni se kakav je vijek moj, kako si ni na što stvorio sve sinove Adamove. Koji je čovjek živio i nije smrti vidio i izbavio dušu svoju iz ruku paklenije? Gdje su pređašnje milosti tvoje, Gospode? Kleo si se Davidu istinom svojom. Opomeni se, Gospode, prijekora sluga svojih, koji nosim u njedrima svojim od svijeh silnijih naroda, kojim kore neprijatelji tvoji, Gospode, kojim kore trag pomazanika tvojega. Blagosloven Gospod uvijek. Amin. Amin. Gospode, ti si nam utočište od koljena do koljena. Prije nego se gore rodiše i sazda se zemlja i vasiljena, i od vijeka i do vijeka ti si Bog. Ti povraćaš čovjeka u trulež i govoriš: Vratite se, sinovi ljudski. Jer je tisuća godina pred očima tvojima kao dan jučerašnji, kad mine i kao straža noćna. Ti ih kao povodnjem odnosiš, oni su kao san, kao trava koja rano vene, ujutru cvjeta i uvene, uveče se pokosi i sasuši. Jer nas nestaje od gnjeva tvojega i od jarosti tvoje u smetnji smo. Stavio si bezakonja naša predase i tajnje naše na svjetlost lica svojega. Svi se dani naši prekraćuju od srdnje tvoje,
godine naše prolaze kao glas. Dana, godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina. I sam je cvijet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odlećemo. Ko zna silu gnjeva tvojega i tvoju jarost da bi te se kao što treba bojao. Nauči nas tako brojiti dane naše da bismo stekli srce mudro. Povrati se, Gospode, dokle ćeš, smiluj se na sluge svoje. Ujutru nas nasiti dobrote svoje i radovat ćemo se i veseliti u sve dane svoje. Obraduj nas prema danima u koje si nas mučio i prema godinama u koje smo gledali nevolju. Neka se pokaže na slugama tvojim dijelo tvoje i slava tvoja ne sinovima njihovijem. Neka bude dobra volja Gospoda Boga našega s nama i dijelo ruku naših dovrši nam i dijelo ruku naših dovrši. Koji žive u zaklonu višnjega, u sjenu svemogućega počiva. Govori Gospodu, ti si utočište moje i branič moj, Bog moj u kojega se uzdam. On će te izbaviti iz zamke ptičareve i od ljutoga pomora. Perjem svojim osjenit će te i pod krilima njegovijem zaklonit ćeš se. Istina je njegova štit i ograda. Nećeš se bojati strahote noćne, strijele koja leti danju, pomora koja ide po mraku, bolesti koja u podne mori. Pašće pored tebe tisuća i deset tisuća s desne strane tebi, a tebe se neće dotaći. Samo ćeš gledati očima svojima i vidjet ćeš platu bezbožnicima. Jer si ti, Gospode, pouzdanje moje, višnjega si izabrao sebi za utočište. Neće te zlo zadesiti i udarac neće dosegnuti do kolibe tvoje. Jer anđelima svojim zapovijeda za tebe da te čuvaju po svijem putovima tvojim. Na ruke će te uzeti da gdje ne zapneš za kamen nogom svojom. Na glava i ja na aspidu nastupat ćeš i gazit ćeš lavića i zmaja. Kad me ljubi, izbavit ću ga, zaklonit ću ga kada je poznao ime moje. Zazvat će me i uslišit ću ga. S njim ću biti u nevolji, izbavit ću ga i proslavit ću ga. Duga života nasjetit ću ga i pokazat ću mu spasenje svoje. Slava i sada, aleluja. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti poseti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Bludniče, bludničine i Petrove suze si primio, Gospode, i carinika si opravdao, koji je iz dubine duše zavapio k tebi. Smiluj se i na mene koji ti sa umiljenjem pripadam i pomiluj me. Primi me, Gospode, kao carinika i očisti me kao bludnicu, vladiko i kao Hananejku me pomiluj po velikoj milosti tvojoj. Mati svetlosti, blagoslovena Bogorodice, moli se Hristu Bogu da nam zasija jutrom svetlošću svojom i podari veliku milost dušama našim. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Gospode Bože moj, jedini blagi, čovjekoljubivi, jedini milostivi i krotki, jedini istiniti i pravedni, jedini dobri i milosrdni. Neka se izlije sila tvoja na mene grešnog i nepotrebnog slugu tvoga, Bože naš, i neka se ukrepi hram duše moje učenjem božanskog evanđelja Tvoga.
Vladikoj čovekoljupče, blagi i milosrdni, prosveti utrobu moju i sve udove moje voljom tvojom. Očisti me od svake zlobe i greha, sačuvaj me čistim i neporočnim od svakoga napada i dejstva đavolskog. I daruj mi po velikoj dobroti tvojoj da volju tvoju razumem, da o volji tvojoj razmišljam, da po volji tvojoj živim, da se strahom tvojim plašim, da do poslednjih uzdisaja tvorim ono što je tebi ugodno. Po neiskazanoj milosti tvojoj sačuvaj telo moje i dušu, um i misli i hram duše moje neka ne bude ulovljen od svih položenih zamskih demonskih. Gospode moje, gospode, zakrili me milošću tvojom i ne ostavi me grešnog, nečistog i nedostojnog slugu tvoga, jer si ti zaštitnik moj, gospode, i jedino tebi pesme pevam neprestano i tebi slavu uznosim, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.